Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik, a sada ćemo pogledati i teme koje su obeležile dan u Zapadnoj Srbiji. Predloženi budžet grada Užica za 2018. godinu trebalo bi da bude veći za 100 miliona dinara, ukoliko se saglase odbornici iz Skupštine. Zapadna Srbija najposećenija regija. Zaključak je turističke konferencije održane na Zlatiboru. Čačanska civilna zaštita na neobičan način pomaže porodici Stevlić. Agroeko voće iz Arilja među zadrugama koje su dobile bespovratna sredstva od vlade Srbije. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Budžet Srbije za narednu godinu sutra će se naći pred poslanicima Skupštine Srbije, koji će raspravljati i o raspodeli sredstava za Zapadnu Srbiju. Čačak bi trebalo da dobije najviše državnog novca za nastavak izgradnje koridora 11, Preljina-Požega, za branu Svračkovu Arilju, kao i za proširenje regionalne deponije Duboko. Za nastavak izgradnje autoputa od Preljine do Požege biće izdvojeno 2,8 milijardi dinara. Za branu Svračkovo na reci Rzav neophodno je 400 miliona dinara, a deponiju Duboko 106,5 miliona dinara. Kada su u pitanju transferna sredstva, tu nema promene i ostaće na nivou iz ove godine. Tako će Čačak i sledeći godin iz budžeta Srbije dobiti skoro tri puta manje novca nego Kraljevo, jer je svrstan u prvu grupu razvijenosti. Odlukom o budžetu Čačak će sledeće godine kroz transferna sredstva dobiti 287,6 miliona dinara, a Kraljevo skoro 750 miliona dinara. Gradsko veće Užica usvojilo je danas predlog odluke o budžetu za 2018. godinu. Predloženi budžet trebalo bi da iznosi 2 milijarde i 750 miliona dinara, što je za 100 miliona više nego u ovoj godini. Ovogodišnji budžet grada Užica biće ostvaren oko 99%, pa će tako i budžet za iduću godinu biti po ugledu na njega. Najveći priliv sredstava, 2/3, očekuje se od poreza na dohodak i od poreza na imovinu, koji će zbog promenjene prosečne cene nepokretnosti biti uvećan za 1,5%. Pre svega smo se vodili, da kažem, principom kakvo imamo ispunjenje prihoda u ovoj godini i na bazi toga smo planirali i ove prihode i mi negde očekujemo u toku godine da ćemo raditi rebalans, nadamo se naravno na gore, kako mi to zadnjih godina ovde i radimo. Prosto ulazimo malo opreznije da bi prioritete dobro sagledali i da bi tako i rashode planirali. Za predškolsko osnovno i srednje obrazovanje grad Užice izdvojit će više od 530 miliona, za kulturu 182, za socijalnu zaštitu oko 75 miliona, a za poljoprivredu 28,5 miliona. 11 miliona će otići za zaštitu životne sredine, a 10 za projekte energetske efikasnosti. Budžet za sport iznosi 41 miliona, za funkcionisanje velikog parka, bazena i direktno klubovima grad izdvaja još 33 miliona. Milioni po dinara je veći budžet za opštinu Sevojno, iznosi 14 miliona 320 hiljada dinara, a za uređenje ulica, parkinga i javne rasvete biće dodatno izdvojeno 8 miliona. Najznačajniji deo sredstava upotrebit će se za infrastrukturu investicije. Budžet za 2018. godinu ima razvojnu komponentu, jer više od 500 miliona dinara ćemo mi naredne godine direktno uložiti u infrastrukturu. Najznačajniji projekti i najznačajnije cifre u tom delu svakako jesu popravke, izgradnja, rekonstrukcija ulica i puteva, zatim planirali smo i ulaganje na aerodrom Ponikve, znači budžetom je planirano i 30 miliona dinara za te namene, za ambijentalno uređenje grada 44 miliona dinara. Značajna sredstva biće opredeljena za izgradnju sportske hale u Sevojnu i u Krčagovu, vrtiće na Beloj zemlji, za drugu fazu izgradnje fabrike vode izdvojeno je 20 miliona dinara i 30 miliona dinara izdvojeno je za radove na području kasare, a kojima se priprema teren za univerzitet. A kada bi Užičani direktno mogli da raspoređuju novac koji uplaćuju u gradsku kasu, oni bi ga razvrsno i trošili, svako prema onom što ga žulja. Vode, ja sam sporio od odgovor, pa svaki čas nestane vode, pa nešto da se u tom smislu radi. Pa recimo konkretno neke fasade da se srede po gradu. Zagađenost nekako da rešavaju sa ovim. Iz gradske kuće navode još da je grad likvidan, da nema dugovanja i neizmirenih obaveza. U idućoj godini predviđeno je i uzimanje kredita od 150 miliona, što je manji iznos u odnosu na kredite koji su se povlačili od banaka prethodnih godina. Predlog budžeta za 2018. godinu naći će se pred odbornicima Skupštine grada Užica 15. decembra. Za televiziju Lav iz Užica, Marija Vranić. Zaključak ovogodišnje turističke konferencije Zapadna Srbija je da ova regija predstavlja jednu od najprosperitetnijih turističkih destinacija u zemlji. Tokom jučerašnje i današnje panel diskusije na Zlatiboru, turizmolozi su ukazali na prednosti, ali i probleme turističke privrede Zapadne Srbije.
Sumirajući rezultate turističkog potencijala, stručnjaci su istakli da jednu od prepreka za razvoj privrednog turizma u Srbiji predstavlja neregistrovan turistički promet i naplata boravišne takse, kao i slaba primjena zakonske regulative. Također, predstavnici Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, turističke inspekcije, turističkih organizacija i agencija smatraju da bi fizičkim licima trebalo pomoći i uvesti ih u zakonske tokove kada je registracija domaćinstava u pitanju. Naš predlog će biti da se paušalno oporezivanje onih svih subjekata u turističkim mestima koji imaju privatni smeštaj vrši, odnosno da se izmeni zakonska regulativa u tom delu i da se pooštri malo kaznena politika, ali svakako da je naš zadatak da edukujemo izdavaoce privatnog smeštaja i da sa njima razgovaramo. Ja bih krenula od mesne zajednice, odnosno lokalne samouprave, znači prikupiti sve ljude i vidjeti ko se u stvari time bavi i reći im zapravo koje su to zakonske regulativa pružiti u suštini pomoć da se bave na način kako to treba. Između ostalog, na konferenciji učesnici su diskutovali o marketingu u turizmu, napređenju poslovanja kao i primjerima dobre prakse u turističkoj regiji Zapadna Srbija. Imamo planinsku lepoticu Golija zaštićena od UNESCO-a, Ivanjica je vazdušna banja, Ivanjici kao i u ovoj celoj regiji dođete kao gost, odete kao prijatelj. Sistemska ulaganja i neke dugoročne odluke koje se poštuju na nivou same lokalne samouprave, ali i aktivna promocija i rad turističke organizacije Zlatibor doprinjelo je do svega toga da zapravo turistička organizacija, da zapravo Zlatibor kao destinacija bude zaista u vrhu svih destinacija u Srbiji. Nama je glavni adut ili glavni segment turizma, zdravstveni turizam, zahvaljujući Atomskoj banji i Gornje Trepča pre svega, ali moram da kažem da je isto tako Ovčarsko-kablarska klisura sa svojim prirodnim resursima i kulturno-istorijskim nasleđem veoma bitna u našoj promociji. Ceo taj naš rad i cela promocija su i doprineli zapravo znatnom povećanju broja gostiju, što znači da idemo u dobrom pravcu i nastavit ćemo naravno kroz različite vidove promocije i kroz poboljšanje turističke ponude da pratimo trendove i samim tim da svake godine beležimo rekordne posete gostiju. Konferenciju za koju je rečeno da bi trebalo da postane tradicionalna organizovala je turistička organizacija regije Zapadna Srbija. Sa 30.000 noćenja, Zlatibor predstavlja jedan od najvećih turističkih potencijala Srbije. Ova planinska lepotica podjedno je atraktivna i zimi i leti i ona neprestano privlači turiste. Zaključak je i današnje konferencije, ali generalno svih koji posećuju ovaj deo Srbije. Za televiziju LAV, Tanja Vuković. Ovako je danas bilo na Zlatiboru, a sada nastavljamo i sa drugim temama. U okviru čišćenja reka drugog reda, predstavnici jedinice civilne zaštite u Čačku nastavili su sređivanje korita Lozničke reke posle dve decenije. Posečena drva za ogrev dobila je socijalno ugrožena porodica Stevlić iz Gornje Gorevnice. Nadležni očekuju da će uređenje rečnih korita biti završeno za desetak dana. Prvi put posle 20 godina oko 2000 žitelja mesne zajednice Ključ, kroz koju protiče Loznička reka, moći će da dišu punim plućima. Ne samo da više neće biti neprijatnih mirisa, već će biti i bezbedniji u slučaju velikih padavina. 2014. godine je malo falilo da dođe do poplave ove teritorije naše. Da srećom, da to toga nije došlo, inače je bilo kritično, a i bila je i sami vizualno je bila zapuštena i tako da je ovo stvarno urađen jedno veliki potez od strane civilne zaštite. Čišćenje voda drugog reda na području grada Čačka realizuje se po naređenju gradskog štaba za vanredne situacije. Posle Ateničke reke i Lupnjače na redu je Loznička, reklo bi se najzapuštenija. Biće sređene obale ove reke u ukupnoj dužini oko 3 km. Ima puno mulja, po nekoj moje proceni sigurno od 15 do 20 godina reka nije izmuljavana, kao i pojedino rastinje gdje smo mogli da vidimo da su neka drva čak i starosti preko 10 godina. Ovo drveće i rastinje koje je posečeno na obalama Lozničke reke dopremljeno je ovdje u dvorište porodice Stevlić u Gornjoj Gorevnici. Zahvaljujući humanosti civilne zaštite, ova porodica imaće obezbeđen ogrev za narednu grejnu sezonu. Tročlana porodica Stevlić živi u teškoj materijalnoj situaciji. Zbog malih primanja kažu da nikako ne bi mogli da kupe 6 metara drva koliko su dobili u akciji gradske civilne zaštite. Srećna sam i presrećna za drva. Mogu da se zahvalim svima vama koji ste angažovali da mi to dobavite.
drva. Lokalna samouprava i ranije pomagala Stevliće. Na inicijativu Kola srpskih sestara i televizije LAV renovirana im je kuća. Nadaju se da će uskoro dobiti vodu i struju koja nedostaje, pa da onda žive u uslovima dostojnim za ljude. Na sednici opštinskog veća Lučani jednoglasno je usvojen predlog Srpskog pokreta Dveri Drgačevo, opština Lučani, porodična opština. Reč je o porodičnoj deklaraciji koju je pred opštinskim većnicima obrazložila profesorka Mirjana Stevanović, odbornica Dveri. Na sednici opštinskog veća razmatrane su izmene i dopune budžeta za 2017. godinu kao i odluke o maksimalnom broju nezaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave. Većnici su raspravljali o pokretanju postupaka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu opštine Lučani. Na 60. sednici opštinskog veća Lučani data je saglasnost na program rada Crvenog krsta i Doma zdravlja. Svi usvojeni predlozi biće uvršteni u dnevni red sledeće sednice Skupštine opštine Lučani. U organizaciji grada Čačka Instituta za voćarstvo sutra će biti održano edukativno predavanje iz oblasti jagodastog voća. Opšti cilj programa je unapređenje uslova za razvoj voćarstva i povećanja prinosa i kvaliteta ploda. Seminaru koji će početi u 10 časova u Čačanskom institutu za voćarstvo mogu prisustvovati sadašnji i budući proizvođači. A među zadrugama koje su dobile bespovratna sredstva od vlade Srbije u okviru programa podrške sprovođenja mera ravnomernog regionalnog razvoja je i Agroeko voće iz Arilja. Ugovor je sa vlasnikom potpisao ministar Milan Krkobabić i obećao više sredstava u narednoj godini za oživljavanje zadrugarstva. Zadruga Agroeko voće osnovana je 2013. godine, bavi se proizvodnjom i skladištenjem maline. Direktor Božo Joković istakao je prilikom potpisivanja ugovora da se nada da će unapređenjem zadruge omogućiti voćarima bolji plasman finalnog proizvoda na tržištu. Mi imamo u Arilju zaštićeno geografsko poreklo maline i imamo jedan dodatni input za celu tu situaciju. Država je prepoznala zadrugarstvo kao vid sigurnog udruživanja, jer svukuda u svetu je poznato da je najbolji vid sigurnosti poljoprivrednog proizvođača zadruga. I poljoprivrednici Moravičkog okruga smatraju da zadruge imaju višestruku korist. 80. godina, 85. 6. tad su te zadruge baš radile i bilo je super za nas. To su zadruge u Donjoj Trepči, Mojsinju, i to ja sam radila u Poljoprometu. To je tada funkcionisalo. Stvarno je bilo taj kooperativni odnos između seljaka i zadruge bio efikasan. Mi proizvodimo dosta robe, ali nemamo siguran plasman, niti za garantovanu cijenu. Možda i nabavka materijala, mi to kupujemo, koji gde poljoprivrednim apotekama, možda bi to bilo nešto povoljnije. Ako se to bude osnovilo i zaživelo, ja mislim da će biti ekstra za poljoprivrednike. Kad proizvede, da zna gde da proda, koliko da proda i što kažu da naplati na vreme. Na području Čačka postoji 6 zadruga, 4 ranije osnovane i 2 novoformirane. Nadležni za poljoprivredu u lokalnoj samoupravi nadaju se da će za ovu oblast u budžetu za 2018. biti za oko 2 do 3 miliona dinara više novca nego u 2017. Na taj način i za zadruge bi bilo više sredstava. Kad smo na terenu, poljoprivredni proizvođači su zainteresovani za osnivanje zadruga, ali je to kod nas malo teže opet da se oni dogovore i da krenu u osnivanje zadruga. I tu bi mnogo značila naša pomoć zaposlenih u službi za poljoprivredu ili zaposlenih u poljoprivrednoj savjetodavnoj službi. Ministar Milan Krkobabić je posle potpisivanja ugovora u Palati Srbije u Beogradu rekao da je za 5 meseci od kada je započeta akcija obnavljanja zadrugarstva formirano 182 zadruge. U nove će u 2018. biti uloženo oko pola miliona evra. Najavljujemo formiranje složenih zadruga, zadruga koje će objediniti po horizontali specijalizovane zadruge i predstavljati embrione budućeg pravog zadrugarstva. To će biti zadruge koje će se baviti i naučno-istraživačkim razvojem, istraživanjem tržišta, kontrolom kvaliteta, izvozom. Podsticaj za novoformirane zadruge su 50.000 evra, 100.000 evra za postojeće. Prvi rezultati pokazuju da je Srbija dobila prave aktivne privredne subjekte, ali nadležni kažu da zadruge predstavljaju i okosnicu kulturnog, sportskog i sveukupnog života jednog sela. Zaposleni u gradovima i opštinama u Srbiji bili su obavezi da do 1. decembra usvoje kodeks ponašanja lokalnih službenika i nameštenika. Međutim, zbog njegove izrade kasni se sa usvajanjem, a pred odbornicima Užičke skupštine naći će se krajem decembra.
Vrlo često građani su nezadovoljni ponašanjem službenika opštinskih ili gradskih uprava. Najviše im smeta neljubaznost, nedovoljna efikasnost ili što u elektronskoj komunikaciji nikada ne dobiju odgovor. Pojedini Užičani hvale neke od službenika, dok za neke imaju i zamerke. Neko je uslužan, neko nije, ali ovi iz Poreske baš i nisu. Ne mogu na osnovu pojedinaca ocenjivati sve. Ima i finih, a ima i jako, jako neljubaznih. Prilikom legalizacije prošle godine objekta u urbanističkom moju su jako bili, znači, ekstra. Sa usvajanjem kodeksa ponašanja lokalnih službenika i nameštenika kasni se zbog proceduralnih razloga. Model kodeksa izradila je stalna konferencija gradova i opština, a sporna je bila nadležnost. Ko donosi taj kodeks? Gradonačelnik, odnosno predsjednik opštine, načelnik uprave ili skupština? Ovaj dokument će u Užicu usvojiti lokalni parlament. Taj kodeks ponašanja bi trebao praktično da poboljša odnos zaposlenih službenika i nameštenika u lokalnim samoupravama u odnosu prema strankama, a također i odnos stranaka, odnosno stranke će imati mogućnost da za ono što im je uskraćeno ili njihov predmet nije rešen u nekom određenom roku, moći će da intervenišu i da reaguju kod nadležnih organa lokalne samouprave. Kodeksom su propisani standardi odevanja, jer oni govore o ugledu i lokalne samouprave i službenika. Ukoliko lokalni službenici prekrše kodeks, a građani se na to požele, oni mogu biti i kažnjeni. Moguće je da uloži prigovor i da o tom prigovoru će rešavati načelnik uprave i dužan je da obavesti stranku kako je postupio i šta je u tom slučaju urađeno. Kodeks ponašanja funkcionera postoji još od 2004. godine, ali do sada nisu rađene njegove analize. Uskoro ih očekuju nova pravila koje zajedno pišu Stalna konferencija gradova i opština i misija OEBS-a u Srbiji. Unija studenata Užica raspisala je četvrti literarni konkurs za učenike srednjih škola sa teritorije grada na temu Moja vizija Užica. Srednjoškolci svoje radove mogu dostaviti poštom na adresu Prote Mateje 40/14 11.000 Beograd ili na e-mail unijastudenataužica@hotmail.com. Konkurs je otvoren do 20. decembra, a za najbolje su obezbeđene i novčane nagrade. Postavljanje novogodišnje rasvete u Čačku zvanično je počelo juče. Za izvođača radova odabrana je novosadska firma, a prema rečima nadležnih iz javnog preduzeća Gradac. Biće dosta novina kako bi Čačani uživali u praznicima koji slede. Nova dekoracija je jelka od čak 4,5 metra. To je samo jedan mali deo novogodišnje rasvete koja se trenutno postavlja širom grada. Ipak postavljanje dekoracije u Beogradu još početkom oktobra navelo je ostale lokalne samouprave da se zapitaju šta je ispravno činiti. A narod svakako ima svoj sud. Dobro, sad Beograd je Beograd, a Čačak je Čačak, ali bez obzira treba bar srazmerno biti uređen kao što je Beograd. Pošto sam pročitala novinu da će nešto biti skraćeno, nekih sijalice, to da bi trebalo da bude dosta sijalice zbog dece i zbog svega da bi privukli mališane napolje, a ja sam bila pre neki dan u Kruševcu i mogu vam pokazati kako je kod njih okićen grad. Evo već pošto je 6. decembar, sad će još malo nova godina, već je trebala bude okićena. Pa dobro, što kažem, svaki grad vodi svoju politiku, ali što se tiče grada Čačka, mislim da je sasvim razuman rok od 15. decembra do 15. januara. Nova dekoracija zauzeće počasno centralno mesto na trgu i gradskom šetalištu. Stara, također upotrebljiva, biće izmeštena u sporedne ulice. Prvo i osnovno biće nam ta jelka koja će nam biti na gradskom trgu. Gradsko šetalište promenit ćemo tu ukrasnu rasvetu, promenit ćemo malo trg, neke elemente nove ćemo dodati, osvetit ćemo deo mosta, to je u ovom trenutku najvažnije što kažu, a sami građani videće. Ono također što će se prvi put ove godine pojaviti u odnosu na ranije godine, što ćemo na svim kružnim tokovima imati nove, da kažem, prave jelke, bit će po nekoliko jelki postavljeno sa dekorom. Te jelke ćemo na proleće, odmah posle ovoga proslave koje ćemo imati, odnosno posle završetka Srpske nove godine, dati da se to pojača park ili ustanove i sve ostalo što ide. Čačak je za ovogodišnju dekoraciju izdvojio 7 miliona dinara. Izvođač je firma Elektrodekor iz Novog Sada koja će sve radove oko postavljanja rasvete završiti do 15. decembra. Naš grad će svoj rođendan dočekati svečano i u novom ruhu, kako i dolikuje. Meni je uvijek lepo kad je okićeno, pa sad. Samo da ne preterate sa budžetom.
Posle 17 godina rekonstruisana je ulica Nikole Lunjevice u Gornjem Milanovcu, zahvaljujući sredstvima resornog ministarstva i lokalne samouprave. Ugovor o sufinansiranju ovog projekta potpisali su Goran Knežević, ministar privrede i predsednik opštine Dejan Kovačević. Ministarstvo privrede i opština Gornji Milanovac u 2017. godini uložili 59 miliona dinara za rekonstrukciju spomen kompleksa Brdo Mira, kao i za rešavanje komunalnih problema u industrijskoj zoni Čajir, ali i u projektnu dokumentaciju ulice Nikola Lunjevice. Poslednji radovi u pomenutoj ulici izvedeni su 2000. godine, zahvaljujući donacijama organizacije USAID. U okviru programa interakcije Čačak mali grad veliki ljudi biće održana projekcija filmova snimljenih na ovogodišnjem 12. međunarodnom studentskom filmskom kampu Interakcija 2017. Ovim programom zvanično počinju decembarske svečanosti kojima se obeležava Dan grada Čačka 18. decembar. Projekcija filmova biće organizovana sutra u Velikoj sali Doma kulture u 20 časova. A u Umetničkoj galeriji Nadežda Petrović u Čačku predstavljena je nova verzija romana R.C. Neminovno, autora Vladana Matijevića. Roman o činovniku Radomanu Civriću zvanom Neminovno prvi put je objavljen 1997. godine i 20 godina kasnije javnosti je predstavljeno novo izdanje, u mnogome drugačije od prvobitne verzije. Roman je objavila izdavačka kuća Laguna. R.C. Neminovno je roman o sredovečnom provincijskom opštinskom činovniku Radomanu Civriću zvanom Neminovno. Njegov život se odvija po ustaljenom ritmu između kuće i kancelarije, ali sve se menja kada u njegovu kancelariju dođe mlada koleginica. Na prvi pogled, u novoj verziji romana, sve je ostalo isto. Isti naslov, isti junaci, ista atmosfera, ista fabula. Glavni junak nije postao ni pametni, ni racionalniji, ali roman je ipak znatno drugačiji, kaže autor. To je knjiga koja se eto 20 godina čita i postoje ljudi koji izdvajaju tu knjigu kao najzanimljiviju moju knjigu, tako, a u svakom slučaju knjigu u kojoj se najviše smeju i koja je najduhovitija, koja je najsmešnija. Tako da, eto, samim tim što je se stvorila ta mogućnost da se ponovo objavi, ja sam iskoristio, počeo sam da ispravljam neke sitnice, onda sam video da to tako ne ide i onda sam seo i napisao za čistu priču, ali ponovo drugim stilom, drugim rečenicama. Matijević kaže da je radnja romana i danas aktuelna, iako se odvija tokom 90-ih. Naša stvarnost u mnogo čemu nije odmakla od 90-ih, tako da je taj roman i dalje aktuelan. Sigurno da je i smešan, ali sigurno i kada se završi sa čitanjem, može se razmišljati o njemu. Književnik Vladan Matijević rođen je u Čačku. Do sada je objavio 6 romana, 2 knjige priča, 2 zbirke poezije, knjigu eseja i knjigu drama. Jedan je od najnagrađivanijih savremenih srpskih proznih pisaca. Dobitnik je Ninove nagrade, Andrićeve, kao nagrade Meša Selimović, Isidora Sekulić i Borisav Stanković i drugih. Njegovi romani prevedeni su na francuski, nemački, italijanski, španski i ruski jezik. Prve značajne snežne padavine Smučarski klub Zlatibor koristi za sprovođenje projekta Školice skijanja. Praktična obuka polaznika na snegu nastavak je škole sporta koja se sprovodi u hali odmaralištu na Goliji. Da svu decu koju inače imamo u klubu stavimo na skije, da oni postanu ove godine skijaši. Tako da sad prioritet je školica sporta za ove najmanje predškolsko prvi razred. Generalno plan je da svu decu koje su nova u klubu osposobimo da oni vladaju skijaškom tehnikom kako jednom tako i drugom, da ove starije pošljemo na par kampova trenažnih da oni uđu neki ozbiljan sportske pripreme i ove najmlađe vodimo na jedan kamp skijaški takođe krajem zime, zapravo 3. marta. Naših 4 takmičara ide Đorđević, Jelena, Nikola i Miloš i Delić Veljko. Oni će sa trenerom odavde u pratnji sa našim kolegama iz SK Zvezda zajedno sa decom iz Sjenice, njih ukupno 16, će provesti tih 7 dana na Koponiku sa trenerima. Skijališta Srbije će u petak 8. decembra svečano otvoriti noćnu stazu Karaman Greben na Kopaoniku sa početkom u 18 časova. Prvim spustom uz vizualni performans demo timova najiskusnijih skijaša skijališta Srbije, Gorske službe spasavanja i ski škola, staza za noćno skijanje će biti puštena zvanično u rad. Radno vreme noćne staze će biti od 19 do 22 časa. Trenutno u ski centru Kopaonik rade žičare, Pančićev vrh, krst, Malo jezero i mašinac sa pratećim stazama. A u okviru polufinala Kupa Zapadne Srbije, Čačanski ženski rukometni klub sutra dočekuje ekipu iz Prijepolja u plavoj hali u Atenici. Utakmica će početi u 13 časova i 30 minuta.
nismo mi, majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužba. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. NLB Cash krediti. Ista rata i do 10 godina. NLB banka. Lavita! Sokovi od voća. Lavita Premium. Sutra će biti pretežno, sunčano i toplo. A sada ćemo videti kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U četvrtak ujutru slab mraza, tokom dana sunčano još toplije u odnosu na sredu. U jutarnjim satima biće magle koja se po kotlinama zapadne i južne Srbije može duže zadržati u toku prepodneva uz malo niže temperature u tim oblastima. Vetar slab i južnih pravaca. Pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od minus 6 do 1 stepena, maksimalna od 6 stepeni u Užicu i Požegi, zbog sumaglice do 14 stepeni u nekim mestima zapadne i centralne Srbije. U petak ujutru slab mraz i magla ponegde, a tokom dana sunčano i toplo za ovo doba godine. U subotu na oblačenje sa kišom i zahlađenjem, najpre na severu Srbije, a do kraja dana i u ostalim krajevima. Kiša će popodne preći u susnežicu i sneg na zapadu i severu Srbije. Još jednom kratko podsjećanje na najvažnije teme zapadne Srbije. Predloženi budžet grada Užica za 2018. godinu trebalo bi da bude veći za 100 miliona dinara, ukoliko se saglase odbornici iz Skupštine. Zapadna Srbija najposećenija regija. Zaključak je turističke konferencije održane na Zlatiboru. Čačanska civilna zaštita na neobičan način pomaže porodici Stevlić. Agroeko voće iz Arilja među zadrugama koje su dobile bespovratna sredstva od vlade Srbije. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Gledali ste Dnevnik. Moje ime je Tanja Vuković i želim vam prijatno večer.